Istorijski budžet u iznosu od 37.810.000 maraka usvojen je za narednu godinu. Na današnjem nastavku zasjedanja 9. sjednice Skupštine grada Trebinja razmatrano je 10 tačaka dnevnog reda i donešeno više važnih odluka i rešenja. Donesena je, odnosno prihvaćena, informacija o realizaciji grantova za sufinansiranje projekata od interesa za grad Trebinje u ukupnom iznosu od oko 5 miliona konvertibilnih maraka koji su po raznim projektima završili u gradu Trebinju, od čega je oko 4 miliona konvertibilnih maraka donatorskih sredstava, dakle bespovratnih sredstava koji su ostali u gradu Trebinju. Možemo zaključiti da grad Trebinje sve uspješnije puni budžet i da on, da se njegova vrijednost da raste praktično iz godine u godinu, što naravno otvara mogućnosti i mnogim investicijama. Upravo je tako, ovo će biti zaista, dakle, godina investicija, ali je budžet zadržao i svoju socijalnu komponentu. Biće povedeno naravno računa o svim kategorijama stanovništva koji zahtijevaju poseban tretman u našem gradu, počev recimo od učenika i studenata, pa preko svih ostalih kategorija, uključujući one možda najosjetljivije. Dakle, grad Trebinje će svima izaći u susret u skladu sa mogućnostima, a evo, s obzirom da se vrijednost budžeta povećava iz godine u godinu, te su mogućnosti sve veće. 2022. godina bit će i godina kapitalnih investicija. Predviđeno je srednjoročnim planom od 2022. do 2026. godine. 30% budžeta za narednu godinu planirano je za velike kapitalne i investicione projekte. Ako smo ove godine kontinuirano uradili 50 ulica, sljedeće godine, s obzirom na povećanje od 200% te budžetske stavke, izgradnje infrastrukture i saobraćajnog opremanja novih i urbanih zona, ali i seoskih naselja, ove godine ćemo zapravo uraditi 3 puta više. Dakle, ako je bilo 100 ulica, ove godine ćemo uraditi 300 ulica. Međutim, nije sve ulicama, što kažu, mislili smo u potpunosti da kažem da unaprijedimo i sportsku infrastrukturu. Na jednoj od zadnjih tačaka ove skupštine mogli ste čuti da u skoro svakoj mjesnoj zajednici mislimo da izradimo i sportski teren, i šetnicu, i manji park gdje god je to moguće. I na ovoj skupštini smo u mjesnoj zajednici Hrupjela tako nešto već počeli da realizujemo, tako da ovaj budžet će biti posvećen infrastrukturi ne samo za izgradnju Trebinja u smislu regionalnog centra, gdje vidite projekte od regionalnog karaktera što nemate u širem regionu, nego i oplemenjavanje svih onih, da kažem, izgradnju svih onih sadržaja i oplemenjavanje postojećih urbanih zona sa sadržajem koji nedostaje. Danas je donešena odluka za 19 imenovanja. Imenovana su 4 direktora javnih ustanova kao i članovi upravnih odbora i javnih preduzeća. Današnjoj sjednici nisu prisustovali odbornici opozicije, osim odbornika SDS-a Ilije Mastilovića.